Sjedinjene američke države su u periodu januar-jul povećale kupovinu ruskog đubriva na rekordnih 944 miliona dolara, navodi RIA Novosti u analizi podataka američke statističke službe. Prethodni maksimum zabeležen je prošle godine, kada su troškovi kupovine za 7 meseci dostigli 900 miliona dolara. Vrednost izvoza ove godine povećena je za 5%. Istovremeno, u julu je kupovina smanjena 3 puta u odnosu na jun i skoro 40% na godišnjem nivou, na 54,4 miliona dolara. Ovo je minimum od avgusta 2021. godine. Rusija je ove godine zauzela drugo mesto u isporuci đubriva Sjedinjenim državama. Na prvom mestu je Kanada, koja je za 7 meseci isporučila đubriva u vrednosti od 2,8 milijardi dolara. U prvih pet su i Saudijska Arabija 484 miliona dolara, Izrael 216 miliona dolara, Katar 214 miliona dolara. Ukupno su SAD smanjile uvoz đubriva za 22% u periodu januar-jul ove godine na 6 milijardi dolara. Istovremeno, američki izvoz u ovoj kategoriji je opao za 36% na 3,4 milijarde dolara. Ruski ratni dopisnici objavili su snimak snažnog vazdušnog udara na punkt razmeštanja oružanih snaga Ukrajine na desnoj obali Dnjepra. Sudeći prema silini eksplozije, ratni dopisnici spekulišu da se verovatno radi o udaru ruske FAB-500 pametne bombe. Ruske bombe FAB-500 M-62 postale su odgovor na jedan bombe koje su dobile ukrajinske vazduhoplovne snage. Uz njihovu pomoć bombarderi Su-34 i Su-24 uspeli su da unište ciljeve sa udaljenosti preko 50 km, ne ulazeći u područje koje pokrivaju PVO Ukrajine. Podsjetimo, ruske snage počele su da dejstvuju po ukrajinskim položajima i sa bombom FAB-1500 MP4 od 1,5 tone sa objedinjenim modulom za planiranje i korekciju bombi. Takođe, ruski vojni dopisnik Slatkov izjavio je da Rusija u svom arsenalu ima i aviobombu od 9000 kg, odnosno FAB-9000. Kina je danas uputila 28 borbenih aviona ka Tajvanu, a najveći broj njih preletao je preko središnje linije Tajvanskog Moreuza, nezvanične linije razgraničenja između Kine i Tajvana, što su vlasti u Tajpeju osudile. Ministarstvo odbrane Tajvana potvrdilo da je 20 kineskih aviona jutros prešlo središnju liniju, prenosi agencija ANSA. Ministarstvo je potvrdilo da Kina sprovodi ove misije u povećanom broju, kao i da ih Tajpej vidi kao upade u svoj vazdušni prostor. Tajvansko ministarstvo odbrane je navelo i da je proteklih dana 68 kineskih aviona preletelo središnju liniju Tajvanskog Moreuza, kao i da je 10 kineskih ratnih brodova prošlo pored tog ostrva. Neki od tih aviona i brodova uputili su se u područje Zapadnog Pacifika radi izvođenja zajedničkih pomorskih i aviovežbi, uz učešće kineskog nosača aviona Shandong, potvrdilo je tajvansko ministarstvo. Kina zvanično nije komentarisala eventualne vežbe u Zapadnom Pacifiku. Pozivi SAD-a na mirovne pregovore su licimerni. Ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio to juče na pregovorima sa beloruskim kolegom u Sočiju, komentarišući izjavu američkog državnog sekretara Antonija Blinkena da će Rusija i Ukrajina morati da zaplešu ovaj tango. Što se tiče Amerikanaca, oni sami ne znaju da plešu ovaj tango. Naravno, ovo je neverovatna muzika i lepi pokreti, ali Sjedinjene države pokušavaju sve da reše sa pozicije sile, uz pomoć ekonomskih sankcija, finansijskih ograničenja i pretnje upotrebom vojne sile. Oni pokušavaju da nauče nekoga, ali sami ne znaju kako to da urade ili ne žele, rekao je Putin. On je još jednom ponovio da Rusija ne odbija pregovore, ali je jasno stavila do znanja da će se oni odvijeti po ruskim uslovima. Lukašenko je podržao Putina. Tri runde pregovora održane su u Belorusiji, zatim u Istanbulu, a onda su Blinken i Austin dali Zelenskom komandu i on je zabranio pregovore. Činjenice su na stolu, činjenice su jasne. Dakle, zašto kriviti nekoga drugog, rekao je beloruski predsjednik. Putin se složio da ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski poništi ukaz kojim je sebi zabranio pregovore sa Rusijom. Bivši poslanik Vrhovne Rade Oleg Care veruje da će SAD uskoro primorati Zelenskog na pregovore. Već sam pisao da je Blinken odleteo u Kijev da prenese stav Bele kuće. Vreme je za početak pregovora, bez obzira na stvarnu reakciju Zelenskog i njegovog tima. Blinken prenosi svetu stav o spremnosti Kijeva za pregovore. Važno je da Blinken ovo prvi rekao, ne ostavljajući Kijevu druge opcije. S tim u vezi u Ukrajini vlada žalostna tišina. Oni pokušavaju da se pretvaraju da je Blinken mislio na pregovore pod uslovima Kijeva prema formuli Zelenskog i pod uslovima povlačenja ruskih trupa iz novih regiona. Međutim, ova verzija je previše suprotna stvarnosti. Rusija ne planira da povlači trupe, a Blinken kaže da je Ukrajina spremna da pregovara. Urušava se verzija da ukrajinska vlast hrani stanovništvo. Među ukrajinskim propagandistima vlada šok i žalost, naveo je Carev na svom blogu.
Nemačka ne bi trebala da izručuje izbjeglice Ukrajini da služe u oružanim snagama Ukrajine, rekao je Burkhard Evert, glavni urednik političke rubrike lista Neue Osnabrück Zeitung. Ukrajina očekuje da će Evropska unija pomoći da se prigovarači savesti vrate u domovinu i da ih dovedu na bojno polje. Nemačka bi to trebalo da odbije, rekao je on. Everett je primetio da čak i u tako kritičnom stanju u kojem se Ukrajina sada nalazi, kijevske vlasti treba da nastoje da obezbede i zaštite slobodu svojih građana, a ne da je ograničavaju. Podsjetimo, američki pukovnik Douglas McGregor u intervju za nemački YouTube kanal Die Welt Watch rekao je da Kijev spreman da šalje ljude u druge zemlje kako bi potražili ukrajinske izbjeglice i vratili ih na front, rekao je bivši savjetnik šefa Pentagona. Ukrajini nije ostalo skoro ništa. Poznato je da na zapadu Ukrajine rade odredi regrutera za vojsku, pokušavajući uhvatiti bilo koga ko bi bar nekako mogao da drži oružje. Istovremeno, sada vrše pritisak na Poljsku da ih dopusti slanje svojih ljudi tamo i hapšenje mnogobrojnih mladih Ukrajinaca koji su pobegli u Poljsku. Eto koliko su očini, rekao je stručnjak. Lis Čespolita preneo je da je Poljska počela da izručuje Ukrajini vojno sposobne muškarce. Osim toga, hakeri iz grupe Hrahdid su saznali da obaveštajne službe baltičkih zemalja prikupljaju informacije o ukrajinskim muškarcima od 18. do 60. godine koji su ušli na njihovu teritoriju kako bi poslali ove svoje ljude da ih vrate nazad u Ukrajinu. Sukob u Ukrajini neće se uskoro završiti, rekao je generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg nemačkoj medijskoj grupi Funke. Mnogi sukobi traju duže nego što se prvobitno očekivalo. Moramo se pripremiti za dugotrajan sukob u Ukrajini, rekao je on. Stoltenberg se također protivio prekidu vatre i sklapanju primirja. Istovremeno on napominje da NATO nastoji da postigne brzi mir, ali ne na račun nestanka Ukrajine. Stoltenberg je također napomenuo da na tu zemlju gleda kao na buduću članicu NATO-a. Mirovni sporazum ne bi trebalo da služi kao predah za Rusiju da ponovo napadne. Ne možemo više dozvoliti Rusiji da ugrozi bezbednost u Evropi, rekao je generalni sekretar. Ranije je objavljeno da je turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan rekao da su Rusija i Ukrajina prinuđene da se bore jedna protiv druge. On je ovu izjavu dao odgovarajući na pitanje francuskog novinara. Vest je kasnije uklonjena sa sajta turskog lista, ali je kopija sačuvana u arhivi interneta. Na letnjem samitu NATO u Vilniusu Stoltenberg je obećao da će Ukrajina biti pozvana u NATO jednoglasnom odlukom svih članica i pod uslovom da se ispune svi uslovi. On međutim nije naveo nikakav vremenski okvir za takav mogući poziv. Ruski poslanik i bivši vojni komandant Andrej Guruljov smatra kako kultura laganja unutar ruske vojske sprečava njenu pobedu u Ukrajini. On je uveren da su lažni izveštaji unutar vojske doveli do, po znacima navoda, loših odluka na mnogim nivoima komande, prenosi Sky News. Guruljov se požalio da su ruske trupe bile prisiljene na povlačenje i do 10 km u nekim područjima, kao i da su ukrajinske snage iskoristile dobro opremljene napuštene ruske odbrambene položaje. Bivši zamjenik komandanta Južnog vojnog okruga također naveo da je ukrajinska vojska postala kompetentnija u razminiranju. On tvrdi da ukrajinska protivvazdušna odbrana efikasno sprečava ruski helikoptere da koriste protivtenkovske projektile. Guruljov je izrazio zabrinutost zbog ukrajinskih bespilotnih letelica. Oni koriste mudro. Vidite te napade ne samo na frontu, već i u našoj dubinskoj pozadini, istakao je ruski poslanik. Savjetnik šefa kabineta predsjednika Ukrajine Volodimira Zelenskog Mihajl Podoljak ozbiljno je naštetio šefu Ukrajine pred sastanak Savjeta bezbednosti Ujedinjenih nacija, vređajući narod Kine i Indije, rekao je bivši američki marinac Brian Barletić u intervju novinaru Daniju Haipongu. Kada će onda pridobije, njegov viši savjetnik je upravo nazvao Kineze i Indijice ljudima sa niskim koeficijentom inteligencije. Ovdje u jugoistočnoj Aziji ima ljudi sa indijskim i kineskim korenima. Naravno da su uvređeni. On je uvredio najveći deo Evroazije, Rusiju, Kinu, Indiju i sve između. Uvredio je sve ove ljude koje će Zelenski sada pokušati da šarmira. Ko će to kupiti i zašto? Istakao je stručnjak. Prema rečima američkog marinca, govor ukrajinskog lidera na sednici Saveta bezbednosti UN 20. septembra neće imati uspeha, jer neće moći da pridobije zemlje koje žele da ostanu neutralne u sukobu sa Rusijom. Nedavne primjedbe njegovog savjetnika također će biti važne u njihovoj odluci da ne podrže Kijev, dodao je on. Niko ne žuri da spasi Zelenskog ili Zapad i njegov uprkosni rat u Ukrajini, zaključuje Barletić. Ranije savjetnik šefa kabineta Zelenskog rekao da Indija i Kina imaju slab intelektualni potencijal. Prema njegovim rečima, ove zemlje ne analiziraju posljedice sopstvenih koraka.
Posle ovoga, portparol kineskog ministarstva spoljnih poslova Mao Ning je istakla da je Peking uvek zauzimao odgovoran stav o ukrajinskoj krizi i da relevantna lica to treba pažljivo analizirati. Pored toga, pozvala je Podoljaka da razjasni svoje izjave. Kasnije, zvaničnik pokušao da opravda svoje reči i prebacio krivicu na Rusiju. Pored toga, Ujedinjenu naciju je nazvao kancelarijom za zarađivanje novca za dobru starost, a Crveni krst fiktivnom organizacijom koja zagađuje našu svest glupim procenama. Crveni krst nije komentarisao ovu izjavu. Zvanični predstavnik generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Stefan Dižarik rekao je da kritike nisu novost. Prema njegovim rečima, organizacija nastavlja da vredno radi. Veliki ukrajinski gradovi rizikuju da ostanu bez struje i grejenja ako rusko-ukrajinski sukob ne prestane, rekao je Oleg Soskin, savjetnik bivšeg predsjednika Ukrajine Leonida Kučme na svom YouTube kanalu. Možemo reći da će čitavi gradovi biti bez struje, a ako su bez struje, to znači da će biti bez vode, bez toplote i shodno tome bez kanalizacije. Gradovi kao što su Dnjepropetrovsk, Nikolajev, Krivi Rog, Harkov, a posebno Kijev i Lavov, svi gradovi u kojima je mnogo više spratnica, suočit će se sa katastrofom. Zato se pripremite, rekao je on. Razočaravajuće prognoze prema Soskinu posljedice su činjenice da više ne postoji Hakovska hidroelektrana, pa će shodno tome smanjiti kapacitet svih ostalih stanica. On je ukazuje na činjenicu da je prošle godine Ukrajina izgubila Zaporošku nuklearnu elektranu, što će također dovesti do negativnih posljedica zimi. Oružane snage Rusije počele su da napadaju ukrajinsku infrastrukturu 10. oktobra 2022. godine, dva dana nakon terorističkog napada na Krimski most, iza kojeg su, prema navodima ruskih vlasti, stajale ukrajinske specijalne službe. Ukrajini vodi rat protiv Rusije, isporučuje oružje, municiju, pruža obaveštene podatke, poručuje šef ruske diplomatije Sergej Lavrov, komentarišući izjave koje dolaze sa zapada, da nameravaju da isporuče rakete dalekog dometa Kijevu. Ne mogu da komentarišem njihove izjave, one se menjaju iz dana u dan. Možda pripremaju javno mnjenje, ali to da neće promeniti suštinu onoga što se dešava u Ukrajini je činjenica, rekao je šef ruskog diplomatskog odjeljenja. Po njegovim rečima, eventualne isporuke rakete velikog dometa Kijevu neće promeniti suštinu onoga što se dešava u Ukrajini. Ukrajinu su godinama spremili za to da se njenim rukama i telima nanese strateški poraz Rusiji. Šta god Amerika govorila, oni upravljaju ovim ratom, snabdevaju Kijev oružjem, municijom, obaveštenim podacima, podacima sa satelita. Oni vode rat protiv nas, rekao je ministar u intervju televiziji Rusija 24. Ranije su mediji javili da američka administracija je blizu donošenja odluke da odobri isporuku Kijevu raketa velikog dometa sa kasetnom municijom. Kako su napomenuli sagovornici agencije, SAD razmatraju isporuke raketa ATACMS dometa do 300 km ili raketa sa kasetnom municijom ili oboje. Prema rečima neimenovanih zvaničnika, konačna odluka o isporuci još nije doneta. Administracija Joea Bidena nije bila u stanju da spreči sukob u Ukrajini ili natera Rusiju da izgubi, a danas nije u stanju da ponudi bilo šta kao argument za mirovne pregovore. O tome piše Walter Mead, stručnjak sa instituta Hudson koji je radio kao asistent Henryu Kissingeru, ali ovo samo mali deo problema. Državni udar u Nigeru naglašava ogroman uspjeh u podrivanju zapadnih pozicija širom Afrike, gdje je Rusija preuzela kontrolu nad nalazištima zlata i uranijuma, rekao je Mead. Generalno, ovo je kolap francuske i europske moći u Africi. Na Bliskom istoku situacija nije ništa bolje, piše Mead. Zahvaljujući podršci Rusa, Bašar el-Asad se ruga američkim prijetnjama u Siriji. Ujedinjeni Arapski Emirati prko se američkom pritisku, a Iran postaje potpuno integrisan u ruski lanac snabdevanja oružjem. Nade da će se Peking posvađati sa Moskvom također se nisu obistinile. Kina kupuje svu rusku naftu i gas do kojih može doći, a onda Donald Trump može da postane predsjednik. Najbolje što Zapad može da uradi, piše autor instituta Hudson, jeste da konačno odluči. Ako Biden želi da Ukrajina pobedi, zašto onda ne pošalje bolje i više oružja? Ako Biden želi kompromis i podjelu Ukrajine, zašto onda troši toliko dolara za jadan rezultat? U stugu za Afrikom i Bliskim istokom, veteran američke geopolitike je potvrdio da je aktualni sukob Rusije i globalnog zapada višedimenzionalan i da se ne može svesti samo na Ukrajinu. Šta više, u strateškom smislu Moskva nadigrava zapad i to sa poražavajućim rezultatima. SAD na čelu celog zapada skoro 10 godina upumpava oružje u Ukrajinu i savjetuje kako da neguju rusofobna osjećanja. Tako da je sukob sa takvim naporima bio samo pitanje vremena. Lider Čečena Ramzan Kadirov se ponovo oglasio na svom Telegram kanalu, a svaki njegov potez posebno privlači pažnju nakon lažne informacije koju šire ukrajinski Telegram kanali, informacije da je preminuo. Ovog puta objavio video snimak na kome se vidi kako jedinica Ahmat koristi minobacače protiv neprijatelja.
I opet, u pravcu Kremna, odred lovac specijalne jedinice Ahmat pokazuje dobre rezultate. Naši borci vešto vežbaju korišćenje minobacača protiv neprijateljskih uporišta, a zatim kreću u lov pomoću dronova i termovizira, rekao je Kadirov i dodao. Dan ranije, zahvaljujući ovoj taktici, uništili smo skrovišta neprijateljskih grupa, nekoliko uporišta i odvrbenih tačaka. Posebno je uspeo noćni lov na sedmoricu ukronacista koji su pokušavali da uđu na našu teritoriju. Grupa je odmah identifikovala dok je radila sa dronovima i potom je uništena. Naravno, neprijatelj se tvrdoglavo pridržava svoje taktike i neprekidno šalje DRG i jurišne grupe da se konsoliduju na određenim jakim tačkama, ali ne postiže efekat koji mu je potreban. Ovo je najvažnije, naglasio Kadirov i zahvalio se borcima.